U Ivanjici je danas organizovana akcija čišćenja rečnog korita reka druge i treće kategorije, koje su deo sliva Zapadne Morave. Na ovaj način Ivanjičani su postali deo velikog tima od oko 1000 volontera koji su sproveli iste aktivnosti u Čačku, Kruševcu, Kraljevu, Požegi, Raški, Kosjeriću i Vrnjačkoj Banji. Očišćeno je oko 300 metara rečnog korita na reci Ljupča, koja se uliva u Moravicu. Akciju su predvodili volonteri Kancelarije za mlade u svesrdnu podršku javno-komunalnog preduzeća Ivanjica i lokalne samouprave. Zamenik predsjednika opštine Ivanjica Momčilo Mitrović rekao je da je ovo prvo u nizu akcija koje će biti organizovane u narednom periodu, a sve u cilju sprečavanja posledica usled elementarnih nepogoda. Ovo je danas i prva akcija koju su mi kao lokalna samouprava sproveli na čišćenju i sanaciju vodotokova drugog reda u opštini Ivanjica. Opština Ivanjica je potpisala protokol sa još 5 gradova u vezi zaštite od poplava. Trudit ćemo se da do početka zime očistimo 100 više rečnih korita da bismo sprečili da ne dođe do nekih većih posljedica usred elementarnih nepogoda. Akcija simboličnog naziva 100 kao 1 zamišljena je kao deo preventivnih aktivnosti u borbi sa posljedicama klimatskih promjena koje je moguće i treba češće organizovati na lokalnom nivou. 5 gradova i 12 opština potpisale su protokol o saradnji na slivu Zapadne Morave. Ivanjičani će ovu akciju iskoristiti i u humane svrhe, pa će drva posečena tokom krčenja rečnog korita spremiti porodicama lošijeg materijalnog statusa. Planirano je da se sredi, da kažem, ušće Ljupče reke u Moravicu, jedno 300 metara korita uzvodnog ušća. Jednostavno, ranije poplave su nanele mulj i korito na nekim mjestima nije uopšte postojalo. U akciju se uključuje javno komunalno preduzeće na nekad inicijativu lokalne samouprave i volonteri Kancelarije za mlade. Prokresujemo prolaz mašini i uzimamo, da kažem, to drveće koje je ujedno ta drva koja dođe da postavimo neko, da kažem, ugroženoj osobi, porodici koja nema sredstava da obezbedi ogrjev za zimu, koristimo, da kažem, neke dobre stvari. Povodom Međunarodnog dana smanjenja rizika od prirodnih katastrofa, javnosti će biti predstavljeni rezultati vezani za nedelju obeležavanja zaštite od katastrofa, ali i primjeri dobre prakse, pre svega u organizaciji civilne zaštite. U tu svrhu koristi se i internet platforma www.volonter.rs, koja je start-up nastao na iskustvu organizovanja volontera tokom regionalnih poplava 2014. godine.